Pravo na dodelu subvencije poslodavac može ostvariti pod uslovom da pripada privatnom sektoru, da je registrovan najmanje 3 mjeseca pre datuma podnošenja zahtjeva, da u zakonskim rokovima izmiruje obaveze po osnovu poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje i ima najmanje 1 zaposlenog. Po zaposlenim podrazumeva se svako lice prijavljeno na obavezno socijalno osiguranje. Da posljednjih 6 mjeseci nije bio duže od 30 dana neprekidno evidentiran u registru dužnika prinudne naplate Narodne banke Srbije, da je izmirio ranije ugovorne i druge obaveze prema nacionalnoj službi, osim za obaveze čija je realizacija u toku, ukoliko iste redovno izmiruje. Da ne zapošljava lica koja su u periodu 6 mjeseci pre podnošenja zahtjeva za dodjelu subvencija bila u radnom odnosu kod tog poslodavca, odnosno kod poslodavca koji je osnivač ili povezano lice sa poslodavcem podnosiocem zahtjeva. Direktorka filijale Nacionalne službe Požarevac, Sonja Mirić, istakla je da na nivou Braničarskog okruga odobren niz subvencija. Još jedan javni poziv koji je raspisan u 2016. godini, a koji je značajan za naš realni sektor, su subvencije na novootvorenim radnim mestima. Znači subvencije poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta i zapošljavanje lica iz opet kategorija teže zapošljivih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Ukupno je podneto 45 zahteva sa teritorije Braničarskog okruga za ukupno 87 lica. Da podsjetimo, znači to je samo realni sektor u pitanju, dakle privatni sektor, i u pitanju je zapošljavanje na neodređeno vreme, stalni radni odnos. Donete su pozitivne odluke za 32 zahteva za sada i za 53 lica. Da se, dakle, zaposli 53 lica sa ukupnim sredstvima od 9 miliona 850 hiljada dinara. Doneta je jedna pozitivna odluka za jednu osobu sa invaliditetom, a za sada je sklopljeno 39 ugovora za 39 lica sa teritorije za poslodavci lica sa teritorije Braničarskog okruga za zapošljavanje u realnom sektoru na novootvorenim radnim mestima i za lica, opet kažem, iz kategorije teže zapošljivih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje.